Autobusi na liniji 1 kroz 1 A će umjesto ulicama Pačirski put i Otmara Majera saobraćati Bajnackom ulicom do Beogradskog puta, kojim će se kretati trasom linije 16 od ulice Aksentija Marodića. Ulicom Aksentija Marodića će se obraćati do ulice Starine Novaka, a potom uobičajenom trasom. Stajalište bolnica u Izvorskoj ulici kao i stajališta Pačirski put i Dušanja Krnjajskog neće biti upotrebi. Stajalište pijaca ovo naselje će biti izmešten u ulicu Aksentija Marodića. Linija 8 će se obraćati ulicom Sergeja Jesenjina do Pačirskog puta gdje će skretati levo prema bolnici, nakon čega će nastaviti trasom linije 16 u pravcu Aleksandrova do ulice Aksentija Marodića, a nakon toga u običajenom trasom u novom naselju.